Nova sezona našeg studija znanja počinje večeras u pola 11 na drugom programu RTS-a. Kojim temama se bave, kako će privući gledoce i mlađu publiku, o tome razgovaram sa voditeljkom Majom Bojić. Maja, dobro jutro. Dobro jutro. Već se zna sadržaj nekoliko narednih emisija. O čemu je večeras? Večeras govorimo o savršenom čoveku u nesavršenom svetu. Zoran Živković, glavni odgovorni urednik opšte obrazovne redakcije, nam je dao da kažemo, tu ideju jer sam, što više mislim, ja kukala kako je trenutno sve loše, kako mi se ne sviđa svet u kome živim i tako dalje. I onda on kaže, pa dobro, ali sva svedočanstva koje imamo nam govore da je čovek i pre 100 godina i pre 150 i pre 500 i pre 1000 bio nezadovoljan svetom u kom živi. Tako da izgleda da je nesavršen svet bio od uvek. A koliko god je svet bio nesavršen, Mi smo nekako jurili uvek da budemo savršeni, da budemo najbolji i tako dalje, pa se postavlja pitanje šta je to biti savršeni, da li je to ikako moguće i negde se ipak ispostavilo da savršenstvo nije čak ni ideal kome treba da težimo. Svakako i nijedno vrijeme nije savršeno, a koje su veštine pa i znanje potrebni za sve ono što nam se sada dešava? Pa, s obzirom da živimo u kapitalističkom svetu, potrebno je dosta i veštine i znanja, ali negde mislim da je najbitnije trenutno da svaki čovjek upozna sebe samog zbog toga što ljudi prave pogrešne izbore zarad toga da bi preživeli, pa onda neko poput mene ode na IT, a nema veze sa IT-em i onda se izgubi u svemu tome, postane nesrećan. Savršenstvo negde jeste u tome da li se vi osjećate dobro u svojoj koži ili ne, pa tako negde... Mislimo da znanje i veštine koje treba da odaberete, treba da ih bude dosta, ali treba da bude u skladu sa vašim afinitetima. A za koga se danas može reći da je skoro pa savršen čovek? Za onog koji se ne gleda u očima drugih, nego samo u očima svojim i koji se uvek komparira samo sa sobom. Ko su sagovornici u emisiji? Šta oni poručuju? Šta oni misle? sagovornici u emisiji misle evo isto što i ja. U suštini negde smo podvukli da perfekcionizam nije tako dobra stvar, da čovjek treba da se okuraži da bude nesavršen, da dozvoli sebi greške, iz grešaka se uči, da svi ovi neuspesi sa kojima se susrećemo, a nažalost susrećemo se sa dosta neuspeha, da kažemo budu nam podstrek i negde, da kažemo, odskočna daska, da pogledamo u napred i da uvek idemo napred. Kad smo ja to već kod napred, mi smo u toj prvoj emisiji, moja koleginica, ako vodite ti, ali Bosanac i ja, recitovali pesmu Mike Antića, nepovratna pesma, koja nam poručuje da nikad ne idemo nazad, uvek idemo samo napred. I Ono što je zanimljivo u toj prvoj emisiji jeste što pored sagovornika koji dolaze iz različitih oblasti, dakle antropologije, kulturologije, psihologije, geografije, arhitekture i tako dalje, mi smo uključili ekipu koja radi, odnosno predstavili smo ekipu koja radi na studiju znanja, te tako, na primjer, Muzički gosti su bili organizator naše emisije, reditelj priloga naše emisije, grafički dizajner naše emisije. Naravno, nismo prikazali cijelu ekipu, ali to je zadatak za eto, ovu sezonu da uspemo i u tome. Dakle, da im zamenite uloge. Tako je. je, da? Tako je. <laughs> da. Jedna tema za idući petak mi je posebno zanimljiva jer ste omogućili i glasanje gledaocima Grad ili Selo. Možemo i da čujemo šta kažu glasači pa ćemo da prekomentarišemo, da vidimo insert. Hajde. Danas u emisiji imamo jedno malo glasanje pošto je tema emisije Selo-Grad jabuka simboliše selo, a ovo prevozno sredstvo simboliše grad. Bez ikakvog objašnjenja recite nam da li ste više za selo ili grad. Predajte mi to zašto ste više. Svak selo. Da budem potpuno iskren, ipak živim u gradu, a mogu se probiram, tako da... To ide kod mene. Izvolite. Hvala lepo, dragice, vi ste... Također. <laughs> također za grad, evo ja ću ustati. A I uklapa se u boju košulje. I <laughs> uklapa se u boju košulje, tako je. Ali danas vi hodobrojamo, da. Ja biram da živim u gradu, tako da samo iz tog razloga. Inače, veliki su benefiti. Dobro. Saška? A, teška odluka, ali eto, neka bude grad. <laughs> grad, dobro. Um... Tako da, grad je pobedio. Ali dobro. Jabuka ili autobus, dakle, Pa više je ispalo Otobus, za autobus, ima više jeste, jeste i tu su svi nekako pokušali da se odbrane jer su svima u, u, u govoru su uvijek govorili kako ipak shvataju da je život na selu bliži našem i srcu i zdravlju i svemu, ali posao, ali kultura, umetnički sadržaj, sve se nalazi u gradu, e, tako da ovaj, e, ipak negde poenta emisije i, i nešto što smo želi da pokažemo jeste da između sela i grada ne postoji nikakva distinkcija, već postoji saživot da li sa mlađom publikom i sa gledalcima komunicirati i preko društvenih vreža, koje su veoma važan medij u ovom vremenu? Jeste, eto, 21. vek postavila se pitanje znanja i vještina koje treba da znamo, treba da znamo informacijne tehnologije, kako da dođemo do mlade publike, do publike koja će izneti ovaj svet posle nas, društvene mreže. Imamo profil na Instagramu, u studiju znanja, na koju možete pogledati pregršt zanimljivih priloga, koje između ostalog mi prikazujemo u emisiji između ostalog gdje prilozi i jesu svoje vrsne najave emisija kojima ćemo se u budućnosti baviti, pa može i da se nasluti koje su nam naredne teme. Eto, kad sam već kod narednih tema iskoristit ću da kažem da pored ovih dve tema bavimo se u narednim emisijama i ekološkim problemima, usporavanjem, depresijom, razvodom, kulturom sećanja, a tu će naravno biti još tema i ovim putem pozivamo gledalce da na studiju znanja nam pišu predloge za nove teme, možda goste, kritike, sve usvojamo. eto. Možete nas gledati, naravno, svakog petka u pole 11 uveče i reprizni termin je subota u 13 časova. Takako dakle, budite budete i večeras, pre svega u pole 11 u drugi program RTS-a, novi serijal emisije Studija znanja. Maja Bojić, je trebalo se nama hvaliti. Hvala tebi.